Vidjeli ste cionisti, preksinoć ste pokušali kopneni ulaz u Gazu i brišete sa portala ono što vam se desilo. Pa onda vaš general izjavljuje da se oni ne mogu boriti sa duhovima. Nisu to duhovi, to je Allahova vojska. Izgubili ste i pokušavate sakriti najspecijalniji bataljon čifutske vojske i komandose Joe Bika. Znači Joe Vo, ne Biden. Zapamtite dobro, cionistički režimi. Mi ne govorimo ni protiv jednog naroda. Mi govorimo protiv masona, čifuta i onih koji žele da ušute Allahovu riječ, a ona se ne može ušutit jer je tako Allah rekao u Kur'anu. Allahu ekber. Vi samo ubrzavate dolazak Mehdija. Doće Mehdi i vidit ćete onda šta je pravda. Pravda za sve ljude zemaljske kugle. Doće Isa. Džaba sadite drvo gark. Ono neće progovoriti, ali do Allahove volje. Prema tome, pozivam međunarodnu zajednicu i građane svih nacionalnosti da nastavimo okupljanja mirna, molim vas, mirna okupljanja, da se zaustavi uništenje jednog naroda. Gdje to ima u svijetu? Nazivate Hamas teroristima. Ubili ste 4000 djece za 20 dana. Najveći teroristi ste vi. A poručujem cionističkoj ambasadorki u Bosni i Hercegovini, koja je izjavila ovo što se dešava po Bosni imaće posljedice. Imaćeš ti, čifutkinjo, neka znaš! Stoga, braćo i sestre i drugi građani koji niste naše nacionalnosti, znam da vas ovdje ima i svaka vam čast. Naše kao braće muslimana i sestara, upućujmo dome, mi odavde samo možemo toliko i podajmo prilog da bi li došlo što do toga naroda, a pobjeda muslimana u Gazi je neizbježna. Salamun alejkum.